Političke stranke u Bosni i Hercegovini moraju biti predvodnice borbe protiv korupcije. Institucije države, sudovi, tužilaštva imaju svoju nezaobilaznu ulogu i oni također moraju preuzeti odgovornost na ovom polju. Ono što ćemo u narednom periodu raditi kao Stranka demokratske akcije, tražit ćemo da se ova oblast kroz formiranje i kroz dogovor oko toga ko će činiti nove vlade i na nižim nivoima osim ovog državnog, da to bude jedna od osnovnih stvari na kojoj ćemo se dogovoriti da formiramo zajedničke koalicije i preuzmemo odgovornost, jer mislim da bez jednog aktivnog uključivanja odnosa političkih stranaka, institucija države, ali isto tako cjelokupnog društva, cjelokupne javnosti, civilnog društva, medija, nije moguće na najbolji, najkvalitetniji način rješavati ovo pitanje. Ja vjerujem da u više segmenata u Bosni i Hercegovini postoji spremno za to. Na političarima je da pokažu još veći stepen odgovornosti i da konkretno u tom smislu usvoje ovaj zakon i na nižim nivoima, jer je u stvari to put kako možemo lakše i bolje se boriti protiv ovoga problema.